U kasarni Ribnica danas je priređena svečanost povodom dana 2. brigade kopnene vojske. Ovaj dan, 12. jul, u istoriji je poznat kao boj na Karanovcu. Toga dana, 1805. godine, Karađorđe Petrović, vođa prvog srpskog ustanka, sa 6.000 ustanika i najviđenijim narodnim vođama i vojvodama toga vremena, izvojivao je pobedu nad Turcima u oslobađanju tadašnjeg Karanovca, današnjeg grada Kraljeva. Boj je otpočeo 18. juna, a nakon pregovora Turci su 12. jula izašli iz Karanovca i okoline, a Srbi paradno ušli u varoš. Na današnje svečanosti prvi se prisutnima obratio komandant 2. brigade kopnene vojske, pukovnik Siniša Stašević. Poštovani i uvaženi gosti, prijatelji i poštovoci 2. brigade kopnene vojske, gospodo oficiri, dame i gospodo, u ime svih pripadnika 2. brigade kopnene vojske i svoje lično ime, još jedan put vas najsrdačnije pozdravljam i zahvaljujem što ste danas sa nama da zajedno proslavimo 12. jul, krsnu slavu i dan 2. brigade kopnene vojske. Gospodine generale, dame i gospodo, sa ponosom ističem da je 2. brigada kopnene vojske od prethodnog dana brigade do danas uspešno i na profesionalan način izvršila sve planirane i vanredne zadatke koje je pretpostavljena komanda postavila pred nas i sve tri misije Vojske Srbije. U svakom trenutku bili smo pouzdan i stabilan oslonac vojnom i državnom rukovodstvu u očuvanju bezbednosti Republike Srbije u dodeljenoj zoni odgovornosti. Jedan od težišnjih zadataka brigade bio je obezbeđenje administrativne linije sa Kosovom i Metohijom i kontrola kopnene zone bezbednosti u sektoru Sever. Zahvaljujući vrhunskoj obučenosti i odgovornosti pripadnika 2. brigade kopnene vojske, ostvarili smo potpunu kontrolu administrativne linije sa autonomnom pokrajinom Kosovom i Metohijom u dužini od blizu 150 km. Organi obezbeđenja u kopnenoj zoni bezbednosti sprečili su samo u ovoj godini više od 450 pokušaja ilegalnih prelazaka administrativne linije sa prostora Kosova i Metohije i više desetina pokušaja bespravne seče šume od strane naoružanih grupa također sa prostora autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Ovaj zadatak je za nas stalnog karaktera i neprekidan i ja koristim ovu priliku da pripadnicima 2. brigade koji se trenutno nalaze na zadatku u kopnenoj zoni bezbednosti čestitam krsnu slavu i dan 2. brigade. Dan 2. brigade kopnene vojske prisutnim gostima i pripadnicima brigade čestitao je i zamenik komandanta kopnene vojske, general major Slađan Stamenković. Gospodo oficiri, podoficiri, vojnici i civilna lica, u ime komandanta kopnene vojske, general potpukovnika Miloslava Simovića, svih pripadnika kopnene vojske i svoje lično ime, čestitam 12. jul, krsnu slavu, Petrovdan i dan brigade. Odajem vam priznanje za postignute rezultate u dosadašnjem radu. Svima vama želim da u narednom periodu postižete još bolje rezultate, da vas prati zdravlje, lična i porodična sreća. Živela Vojska Srbije! Živela! Živela Republika Srbija! Obeležavanju dana 2. brigade kopnene vojske prisustvovali su predstavnici Vojske Srbije i Ministarstva odbrane, predstavnici organa lokalnih samouprava sa teritorije nadležnosti 2. brigade kopnene vojske, predstavnici Srpske pravoslavne crkve, Islamske verske zajednice, Katoličke crkve, MUP-a, organizacija, ustanova i preduzeća iz Kraljeva, boračkih udruženja i drugi gosti. Prisutni gosti su tokom svečanosti imali prilike da vide svečani defile jedinica 2. brigade kopnene vojske. A povodom dana brigade pročitane su i pristigle čestitke i dodeljena priznanja najuspešnijim pojedincima.